Jedinstvena Rusija osvojila 47% na osnovu 60% prebrojanih glasova. Partija Jedinstvena Rusija, koja podržava politiku predsjednika Vladimira Putina, osvojila je na izborima za Donji dom parlamenta, Dumu, 47,19% glasova, pokazuju rezultati Centralne izborne komisije na osnovu 60,18% prebrojanih glasova. Na drugom mestu je Komunistička partija sa 20,88% glasova, a slede Liberalno-demokratska partija Rusije sa 7,89%, Pravedna Rusija sa 7,54% i Novi ljudi sa 5,77% podrške glasaca, prenosi TASS. Te stranke prešle su cenzus za ulazak u Dumu od 5% osvojenih glasova. Izbori za Rusku državnu dumu podceli su u petak 17. septembra, a glasanje je završeno u nedelju uveče. Pored Dume, birači su glasali i za gubernatore 9 ruskih regiona, kao i za sastave 39 lokalnih i regionalnih parlamenata. Sastav Donjeg doma Ruskog parlamenta bira se prema mešovitom principu, 225 poslanika bira se sa stranačkih lista, a još 225 iz jednomandatnih izbornih jedinica u jednom krugu. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.